Ruska avijacija, raketne snage i artiljerija likvidirali su u posljednja 24 sata 650 ukrajinskih ekstremista kao i 17 tenkova i druge tehnike, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Također, visokopreciznim oružjem u oblasti Nikolajeva uništeno je 49 rezervoara sa gorivom za ukrajinsku vojnu tehniku. Na brifingu za novinare je saopšteno je tom regionu uništeno 50 vozila sa višecevnim bacačima raketa. Ruske snage su na području pravcu ka Donjecku uništile 8 baterija višecevnih bacača raketa Uragan i 11 baterija ukrajinske artiljerije. U saopštenju se navodi da je 57. motorizowana brigada ukrajinske vojske u posljednja dva dana izgubila 150 vojnika, dok je 450 ranjeno. Raketne snage su u protekle 24 sata uništile bateriju američkih haubica M777 i bateriju višecevnih bacača raketa Smerč.